Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić obišao je nakon svečane sednice Vlade Republike Srbije pripadnike policijske uprave u Kruševcu i odeljenja za vanredne situacije i naglasio da će ministarstvo nastaviti da ulaže u opremu i bolje uslove rada svih pripadnika MUP-a. Ministar Dačić je istakao da je zadovoljan rezultatima rada policije i naglasio da je prema statistici u Srbiji smanjen broj izvršenih krivičnih dela i to ne samo u odnosu na 2023. već i na period pre 2012. godine. Od 2001. do 2012. taj broj je manji za čak 40%, što je za nas od velikog značaja, zato što svrha postojanja policije jeste upravo da građani budu bezbedni. U tom pogledu mi želimo da se obezbedi stabilan javni red i mir, da se spreče narušavanje bezbednosti zemlje i teritorijalnog integriteta i suvereniteta, a opet sa druge strane da građani imaju jedan odnos poštovanja prema policiji, kao što i policija treba da ima odnos poštovanja prema građanima, rekao je ministar Dačić. Što se tiče kontrole saobraćaja, nama je u interesu da imamo rigorozniju kontrolu i oštre kazne. Manji je broj poginulih u toku ove godine nego u protekloj, ali to ne znači da ne treba da radimo i dalje. Nama je cilj da svedemo taj broj na nula stradale dece u saobraćaju, a i naravno da ima što manje stradalih odraslih. Sprovodimo preventivne akcije i oštre kontrole, naročito zato što je povećan broj onih koji voze pod uticajem narkotika i zato kontrole moraju da budu rigoroznije. Zadovoljni smo rezultatima rada policije i MUP-a u Kruševcu i celom okrugu i nastavit ćemo da ih podstičemo da dobro rade, poručuje ministar Dačić u Kruševcu.